povodom Svjetskog dana pozorišta koji se obilježava svake godine 27. marta. Naš kolega Imran Maglajlić je ovog jutra posjetio Gradsko pozorište Jazavac i njegova gošća je glumica Dragana Marić. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro još jednom i lijep pozdrav iz Banja Luke, tačnije iz Gradskog pozorišta Jazavac. Da bi se desio pozorišni čin, potreban je jedan glumac, jedna osoba u publici i scenski prostor. Ako uzmemo u obzir da scenski prostor ne mora biti samo na daskama koje život znače, nego on može biti i na ulicama i u parkovima, onda možemo lagano doći do zaključka da je cijeli svijet pozorište i da svi igramo svoje uloge. Povodom Međunarodnog dana pozorišta razgovaramo o daskama koje život znače i o Gradskom pozorištu Jazavac koje je nekako ostalo i koje egzistira na osnovu ljubavi i entuzijazma prema ovoj pozorišnoj umjetnosti. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro i vama i svim gledaocima. I evo, prije svega želim da svojim kolegama i svim pozorišnim radnicima ovom prilikom čestitam Svjetski dan pozorišta. Evo, Gradsko pozorište Jazavac, nekako da napravimo uvod u priču, osvrnut ćemo se na istorijat, kada je osnovano i sa kojom namjerom i ciljem. Prije 16 godine, tačnije 20. oktobra 2006. godine, osnovano je Gradsko pozorište Jazavac sa ciljem da pruži priliku mladim ljudima da rade posao za koji su se školovali, odnosno glumcima, da pruži priliku. Prije svega nam, osnivačima, troje mladih glumaca koji nije imalo stalnog angažmana u pozorištu. Nažalost, u našem gradu egzistiraju samo dva profesionalna pozorišta, to su Dječje pozorište i Narodno pozorište Republike Srpske. I upravo iz te želje, ne čekajući da nam neko pruži priliku da radimo, sami smo pokrenuli inicijativu da osnovimo pozorište koje evo 16 godina opstaje, živi i radi. Evo, mladi glumci su tada učinili jedan hrabar korak i zapravo su sami sebi našli angažman. Kakvi su danas mladi glumci? Da li su i oni danas tako hrabri i entuzijastični ili je njih ta hrabrost nekako napustila u ovim turbulentnim vremenima? Pa ne bih da zvučim grubo, ali sudeći po onome što vidim i mislim glumcima koji dolaze, novim generacijama koji izlaze sa akademije, mislim da su uglavnom očekivanja velika, s obzirom da je tržište oko nas veliko i da se sad dosta i snima i radi, mislim da na neki način žive u zabludi da će se uskoro ukazati prilika, mislim dosta i mladih glumaca je dobilo priliku posljednje vrijeme, tu je sad i Jazavac i Narodno i Dječje pozorište, tako da ima prostora, ima angažmana, ko je zadovoljan radit će, ko nije, stvara svoje predstave. Da se nadovežem na početak priče i tvog samog uvoda, dovoljan je, jeste jedan glumac, evo uzor su nam Zija Sokolović i Rale Milenković koji godinama, više od 20-30 godina igraju svoje monodrame i od njih žive. Tako da svako ko želi da radi može da nađe prostor. Dobro si rekao, cijeli svijet je pozornica. Pozornica je imala svoju snagu uvijek, mijenjali su se sistemi, mijenjali su se društvena uređenja, ali pozorište je uvijek nekako ostalo jaka i bitna komponenta društva. Prema vašem mišljenju, koja je danas uloga pozorišta i koja je danas zadaća pozorišta u današnjem vremenu? Pa prije svega, da, evo preživjeli smo i koronu i mjesece u kojima nismo imali uslove za rad onako kako treba, ali evo i to je prošlo. Pa prosto kultura je stup jednog društva i pozorište je neophodno za društvo u kom živimo, za narod, prosto potreba jednog društva, tako da sama ta činjenica da je ono opstajalo kroz vjekove i kroz ova teška vremena nešto govori. Tu je prisutan jedan dramski studij koji je jako popularan. Kako je uvoditi neke nove generacije u ovaj magični svijet i kakva je njihova reakcija, koliko su oni zainteresovani danas? Pa uvijek ima mladih ljudi koji pozorište intrigira. Ne samo mladih, moram reći, onih starijih. Evo, u Gradskom pozorištu Jazavac već 11 godina postoji škola glume i govora, studio Jazavac. I koliko god se ponavljala, moram da kažem da smo mi jako ponosni na činjenicu da u studiju Jazavac ove godine imamo preko 150 članova.
150 djece i 30 odraslih, jer već treću godinu radimo i sa odraslima. Škola glume za odrasli, ljudima koji imaju svoje profesije, svoje zanimanja, ali prosto koji na neki način žele da se otvore, oslobode i da svoje slobodno vrijeme koriste u pozorištu. Ono što ti mladi ljudi, znači mi uvijek napominjemo da ne školujemo njih da budu budući glumci, oni prosto imaju priliku da se kreativno izražavaju, da maštaju, da se otvaraju, oslobađaju, da imaju svoj stav, da imaju svoje kritičko mišljenje. To ne samo da oni prepoznaju, nego i njihovi roditelji, tako da nam iz godine u godine dolazi sve više novih članova, što nam je jako drago i što je samo pokazatelj da ono što radimo s njima vrijedi. I još samo kratko za kraj, evo što nas čeka u nekom narednom periodu u Gradskom pozorištu Jazavac. Evo, s obzirom da je već kraj marta i da nas očekuje toplo vrijeme i sezona boravka na polju, sve manje publike u pozorišta, mislim, govorimo o situaciji kod nas u gradu, tako da se i sezona samim tim privodi kraju, april, maj. U junu ono što nas čeka na zatvaranju sezone jeste sedmica studija Jazavac, koja je prerasla i tu sedmicu, pa je sad pretvorena u 10 dana studija Jazavac, gdje upravo ovi članovi o kojima sam govorila, članovi studija, tokom tih dana prikazuju svoje vježbe, prikazuju javnosti, publici, koja dolazi da ih gleda i gdje imaju svoje premijere i neke javne nastupe. Uglavnom, to je poslastica ovdje u Jazavcu. Veliki broj ljudi dođe, što mladih, što starih, baka, deda, tetki, roditelja. Tako da sve u svemu bude zabavno, intenzivno i time završavamo pozorišnu sezonu. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme, govorili za jutarnji program i želimo vam još puno sreće i uspjeha u daljem radu. Hvala i vama. A mi sa ovim razgovorom završavamo naše današnje druženje. Ja bih iskoristio priliku da svim pozorišnim radnicima čestitam Svjetski dan pozorišta. Toliko za ovo jutro iz Banja Luke. Ja se sa vama sutra družim u isto vrijeme.